الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala koji nam je omogućio da se ovdje okupimo i družimo. Salavat i mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammed alihi salatu wasalam, njegovu časnu porodcu, njegovu uzrta, ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Braćo moja draga, evo nastavljamo da se družimo u drugom predavanju. Za one koji nisu bili na prvom dersu, mi smo kazali da se danas družimo generalno sa temom iskušenja, kako prevazići iskušenja, a u svemu tome opet i prvi, drugi i treći ders imaju svoju neku zasebnost, tako da čovjek kada posluša jedan ders, inšallah, uzet će neku zasebnu korist, ali da bi korist bila potpuna, treba poslušati sve tri predavanja. Rezimirano, samo kako bi ušli u drugu temu, da ponovimo neke stvari iz prvog predavanja. Rekli smo, braćo moja draga, da su iskušenja sastavni dio života svakog od nas i samim tim istoga proizilazi da bi čovjek trebao da zna kako i na koji način da se ophodi prema iskušenjima. Mi smo kazali da je čovjek stvoren da robuje Allahu subhanahu wa ta'ala. Od Allaha dželešanu je došlo obećanje da će ljudi na putu istine biti iskušani, da se vidi zaista ko je istinski vjernik, ko istinski je spreman nešto pretrpjeti na putu tih velikih principa. Rekli smo da je uzvišeni Allah slao poslanike da pojasni ljudima kome robovati i kako robovati, a oni praktično zbog jačine svog imana su bili najviše iskušani. Kazali smo kroz više hadisa, odnosno spomenuli smo nekoliko hadisa koji su nam u datom momentu popravili određena naša pogrešna ubjeđenja u vezi iskušenja. Pa smo rekli, mi u životu nerijetko nam se dešava da kad smo iskušani smatramo to negativnim, a vidjeli smo jasne hadise da Allah poslanik kaže kom je Allah želi dobro, stavi ga na smutnju i na iskušenje. Kazali smo da putem iskušenja čovjek ima priliku da zaradi mnogo nagrada, odnosno u dosta hadisa je spomenuto koga zadesi musibet pa se strpi, nema za njega druge nagrade do džennet. Kolike velike nagrade očekuju ljude na sudnjem danu zbog iskušenja, govori činjenica da ljudi koji nisu imali velika iskušenja, kada vide njihove nagrade, poželjeći da su, znači, na dunjaluku oni toliko iskušavani da su im kliještima čupana, znači, dijelovi tijela i meso. Zadnju stvar koju smo spomenuli jeste činjenica da jedan od najboljih metoda kada čovjeka zadesi musibet jeste da čovjek gleda u one ljude koji su ispod njega, uzimajući u obzir koliko je nijameta i blagodati koje mi uživamo. Kada čovjek bude svjestan toga, jednostavno, bez obzira što je u musibetu, bit će mu lakše da prevaziđe ta iskušenja. Mi smo preskočili neke hadise koje smo trebali spomenuti kako bi ih povezali sa drugim predavanjem. Došlo u jednom vjerodostojnom hadisu s Božijeg poslanika, pitali ko ima najteža iskušenja, pa je rekao Božji poslanik, poslanici. Thummel emthel fel emthel. A kaže onda oni koji su njima najbliži, najbliži imanom i tako dalje, vjerom. Pa kaže Allah poslanik u tom hadisu, čovjek će biti iskušan shodno jačini svoje vjeri. Čija, kaže, vjera bude jaka, čvrsta, on će imati više iskušenja. A čija, kaže, vjera bude tanka, on je inako već jadnik, potanak, njegova će iskušenja biti malehna. Ja sad želim da se zadržim ciljano, znajući svi mi da poslanstvo je nešto što se ne može postići. Poslanstvo je nešto što te samo može uzvišeni Allah odabrati.
I poslanici su definitivno najbolji ljudi koji su kročili planetom. Sa određenim razlikama među njima, ali generalno poslanici su najbolja, najbolji ljudi koji su kročili zemlju. Da vidimo sada, a to je samo jedna kapljica iz njihovog života i života Božijeg poslanika, šta su oni sve prošli u dunjalučkom životu. Zašto to hoćemo da spomenemo? Iz onog razloga kada nas zadesi musibet, da ti kažeš, a dobro, Ibrahim, Halilullah, Allahov prisni prijatelj, vidi šta je on prošao. Ovo je ništa. Vidi šta je Jusuf prošao, vidi šta je Muhammed prošao. Znači, poznavanje takvih stvari, braću moja draga, nama olakšava nošenje sa onim iskušenjima koja mi imamo. Prva stvar, vi znate da svi poslanici su utjerivani u laž. I kažu islamski učenjaci da je to jedan od najvećih vidova iskušenja za poslanike. Ja sam nekad volio to ispomenuti, mi danas djelimično, ali nikako potpuno, možemo to razumjeti. Kada dođeš ti svojoj rodbini, dođeš svojoj majici, svome ocu, želiš mu hajr, želiš mu dunjaluk i želiš mu ahiret. I onda te on napada, vrijeđa, potvara i tako dalje. Zamislite onda kako je bilo poslanicima. Pošalje ga uzvišeni Allah njegovom narodu, njegov narod u dalaletu i zabludi ide u džehennem. Poslanici, svi poslanici u Kur'anu govorili, mi od vas ne tražimo imetak. Znači, ne tražimo od vas ništa. Ovo što vam govorim, govorim iz razloga, hoću da se spasite na dunjaluku i da se spasite na ahiretu. I onda velik broj poslanika je utjerivan u laž, odnosno svi su utjerivani, ali nekome se više ljudi odazvalo, neko manje. Allahov poslanik kaže, doći će se na sudnji dan, pa će biti poslanika, sa njim će biti dva čovjeka. Biće poslanika, sa njim jedan čovjek, a biće poslanika došao sam. Nikomu se odazvo nije. Znate kako je to teško? Kako je bilo poslanicima trpi taj psihički moment, pozivaš ljude desetine godina i niko se ne odazove. Pa je to jedno od najvećih iskušenja kroz koje su prolazili poslanici. Pogledajte samo našeg poslanika, o njemu ćemo poslije govoriti. Prije Islama, kako su ga zvali? El-Emin, povjedljivi. I onog momenta kada je došao i kaže, ljudi, poslan sam kao poslanik, odma, lažov, sihribaz, ovako, psihičko, fizičko vrijeđanje i tako dalje. Što je veoma teško, dok sam bio u džahilijetu s vama, svi ste me volili, svi ste me cijenili. Sad kada vas pozivam ono što je dobro i za vas, na dunjalku i na hiretu, vi to odbijate. To čovjeku teško pada i zato u Kur'anu imate, u dva kur'anska ajeta koliko se sjećam, da Allah dželešanu kaže فَلَعَلَّكَ بَاحِيُ النَّفْسَكَ. Hoćeš li ti da svisneš od tuge što oni neće u islam? Toliko je teško poslaniku bilo, kaže mu Allah dželešanu u jednu ruku da ga malo, da ga raspoloži, kaže, hoćeš li ti, Muhammede, od tuge svisnu što oni neće u islam? Koliko mu je to teško padalo? Kad znaš, si ubijeđen, čovjek koji se ne odazove islamu ode vječno u džehennem. I ti ga pozivaš u nešto što mu koristi, on to neće. To je teško poslanicima padalo. Isto tako, pogledajte primjera radi Nuh, alihi selam. Počnimo od početka. Njegov sin nije tio u vjeru. Nemusliman. Allah dželešanu u Kur'anu govori o razgovoru Nuha alihi selam, njegovog sina, kada je počeo, nastupio potop. Nuh alihi selam prije toga po naredbi uzvišenog Allaha pravio lađu. Ljudi kad su prolazili, sad zamislite da neko sad neko na suhom pravi lađu. Ljudi se ismijavali sa njim. Pa kada je došao potop, kaže Nuh svome sinu, Irke bana, hajde, ukrcaj se, spasi se. Ne, ne, kaže, babo, ja ću vamo negdje na vrežuljak se skloniti. Pa kaže, pa ga je vidio kako je potopljen. Ode ti rođeno dijete, vidite, danas imaš dijete, pa eto no, i klanja i sve, ali nije kako bi ti htio. Pa te to sikira, pa te žalosti, pa te boli, pa ti krivo. Zamisliš kako je Allahovom poslaniku, poslanik i njegovo dijete neće u islam. Je li to lahko? Isto tako, koliko je ljudi, Allah dželešanu o Nuhu alejhi selam kada kaže وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Mi smo kao Nuha poslan njegovom narodu. I ostoje među njima pozivajući 950 godina.
Vidite danas u nas kad imate ono neko nadnevniku kad živi 100 godina, kad je prošao sam prvi svjetski, drugi svjetski, treći svjetski, sve živo čovjek prošao. Nuh alejhi selam živio 950 godina i poziva ljude i kažu mu fesiri po najvećem broju, 80 ljudi mu primilo islam. Koji je to prosjek? Ali Nuh alejhi selatu vesselam strpljivo podnosi ta iskušenja. Znate, događaj nije lako. Faraonu otići, faraon do današnjeg dana se navodi kao najveći tiranin historije. Kaže Allah Džašanu Musau i Harunu, idite i pozovite ga. Što misliš danas da ti neko tako kaže, idi toga i toga? Nije lako, ali ide Musa alejhi selatu vesselam, pokorava se svome gospodaru sa Harunom da pozovu faraona. Iako gledajući dunjalučki, možeš i tekako ostati bez glavi. Vi znate koliko je Božji poslanik spominjao da je kroz historiju poslanika ubijeno. Isto tako pogledajte iskušenje Ibrahima alejhi selam. Ibrahim alejhi selam je jedno veliko čudo u tom pogledu. Mi to možemo gledati sa više aspekata, ali jedan aspekat kada mu Allah Dželešan naređuje da svoga sina žrtvuje kao kurban. Jest to spremnost na žrtvu, ali je to ljudi iskušenje. Danas ti dođe neko i kaže trebaš dati 20 eura za neki projekat, nije ti lako. Trebaš operisati prst, nije ti lako. I dođe ti naredba od gospodara, trebaš svoje dijete žrtvovati. Allah mi... To čovjek ne može da se stavi u takvu poziciju. Nemoguće. Sada ti neko kaže, šta misliš da ti moradneš, ne daj Bože, svoje dijete u nekom takvom obredu ili nekom iskušenju, ti moraš svoje dijete žrtvovati. Ibrahim alejhi selam pokoran. Pazite, to je nemoguće danas opisati. Koliko je to teško iskušenje bilo za Ibrahima alejhi selatu vesselam. Musa alejhi selam, kada je poznati onaj događaj o kojem govori Kur'an, napravio je problem, ubio čovjeka, odlazi, napušta svoju zemlju kod Šuajba alejhi selam, gdje se oženio, i kaže ili ćeš ostati 8 ili 10 godina. Ljudi bili spremni napustiti domovinu, ostati 10 godina. Znate šta je 10 godina? Pa se poslije vratiti ponovo faraonu. Ali sve su to strpljivo podnosili. Napustiti domovinu, živjeti 10 godina u izgnanstvu, sve su to oni bili spremni podnijeti na Allahovom putu. Pogledajte Jusuf alejhi selam, znači njegovo kazivanje u Kur'anu je zaista, zaista nešto čudo od ljepote kazivanja. Jusuf alejhi selam kod dijete uzet od strane svoje braći, odveten, bačen u bunar, ostavljen sam u pustinji. Dolazi karavana, uzima ga i odvodi ga u Egipat, na pijacu. Insan koji će izrasti u jednog od najodabranijih ljudi na pijaci, prodaju ga, kupili ga, rob, radi, sluga, pozva na blud, odbio blud, u zatvoru. Znate li da ima stav, pošto to nisu historijski potvrđene činjenice, ima uleme koja kaže Jusuf alejhi selam je bio od svog oca, od kako je odveden u bunar, dok se poslije nije vidio sa Jakubom, svojim babom, 80 godina su bili razdvojeni. Znate šta znači svoje dijete ne vidjeti 80 godina? Po nekim predajima 40, po nekim 27, nekim 25, ali bez obzira, sigurno je da je Jusuf od djetinjstva do, hajde da kažemo, jedne pozne starosti proveo izvan svoje kuće. To je iskušenje za njega, iskušenje za njegovog babu. Oslijepio plaćući za svojim djetetom. I mi danas opet se vraćamo. Zašto ovo sve spominjemo? Nas zadesi neki, nazovimo ga musibet. Ne može se on vagati sa musibetima koje spominjemo. Pa čovjek treba uvijek, ako me već nešto i zadesilo, pogledaj šta su drugi ljudi saburali. Ste vidjeli onaj zadnji hadis koji smo citirali? Ljude su znali zakopat i prepilaju mu glavu na dvije polovice i ostaje čvrst. Kod nas tako mi Allah dosta nas, možda i ja zajedno sa svima nama, ne možemo se oduprijeti jednom Facebooku, ne možemo se oduprijeti internetu, ne možemo se oduprijeti filmovima, serijama.
Ljudi su trpili da mu neko glavu razreže žagu. Isto tako od iskušenja Ibrahima a.s. kad je bačen u vatru. Da li je, braćo moja draga, ne treba izazivati iskušenja, definitivno. Da li je od nas nekad neko za islam dobio čvoku? Da ne reknim šamar, da ne reknim zatvoren. Pazite, ljudima razrežu glavu. Ju Ibrahim a.s. u vatru ga bacaju. I to tolika vatra da ga nisu mogli donijeti rukama. Katapult, toliko je velika vatra u katapult, bacaj ga u vatru. Tolika mržnja. Može čovjeka bolan ispeći na dvije vreće čumura. Ne, njemu su napravili toliku vatru kao da ga toliko ponize iz katapulta da ga tamo izbaci. Velik broj, možda bi ja bio takav, pa ja bi se možda čekao dok me ne stavio katapult, kad bi došao da vidim da se ne zezaju, ljudi, ja odustajem od svega, ađeš me u vatru. Ali Ibrahim a.s. ne odustaje. Pa ga je Allah počastio tim kerametom, pa je rekao vatri kuni berden vaselamen ala Ibrahim, budi hladna i spasonosna Ibrahimu. Ejub a.s., ne znam da postoji vjernik mu'min koji nije slušao iskušenja kroz koja je prošao Ejub a.s. Hajde, to je sve opet u nekom uvodu da vidimo naš poslanik Muhammed a.s. šta je on prošao. Rezimirano kratko, jer vjerujte, vjerujem da bi se mogla dobra knjiga napisat šta je Muhammed a.s. proboravio od iskušenja u svom životu. Ali evo da nabrojimo nekoliko nama interesantnijih. Prva stvar, odmah, još niri poslanik, jetim. Bez mame i bez babi. Vi znate, u nas kad dijete ostane bez babi, kaže, gotovo. Znači, ono, kad osuđen je siroman na čitav život da se pati. Bez mame i bez babi. Odmah, prije poslanstva, odmah iskušenja. Jedno iskušenje koje navodi ulema, a velik broj ljudi o tome nije razmišljalo, Muhammed a.s. kad je dobio prvu objavu, prekinut je bio dolazak objavi. Neki čak kažu učenjaci, 3 godine mu više nije došla objava. Kažu da je to za njega bilo nešto veoma teško psihički. Dobio objavu, jednostavno shvatio je da je poslanik ljude pozivati u hajri, sad odjednom nema ništa 3 godine. Znate koliko je to teško? Ali se Muhammed a.s. strpio na tom iskušenju. Isto tako, kada je Allah poslanik a.s. u početku je dava bila tajna, pa mu Allah dželešanu objavio je ajet u anzir aširateke l'akrabin i pozovi svoju bližnju rodbinu. Gotovo. Pozovi, obznani. Pa je se popeo Božji poslanik na brdo Safa i počeo je dozivati Kurejšije. Hadisi o tome se zabilježi kod imama Buharije i na drugim mjestima. Počeo je dozivati njihove vođe, njihove klanove, do te mjere da je došao i kaže, o Fatima, dođite, odazovite se. Pa im je kazao Muhammed a.s. kaže, šta bi vi sad meni rekli da ja kažem da iz ovog brda tamo ima konjanica koja želi da vas napadne? Šta ćemo ti reći osim kad nikad u životu nismo o tebe čuli neistinu? Samo sir, samo istinu. E kaže, da vam kaže, mene Allah poslao vama kao poslanika. Njegov amidža prvi odmah kaže, teben lek. Stoka je zbog tog nas zvao, čovječe, mi kod kuće sjedimo, on je popeo se na brdo, zovi, zovi, zovi da dođu. Kad su došli, zbog tog si nas zvao. I zato je Allah i objavio, tebe tjeda Ebi Leheb. Neka su propale ruke Ebu Leheba i neka je on propao. Pa je Božji poslanik, pazi, do jučer, el emin, povjerljivi, danas pozivam svoju rodbinu i doživljava najveće neugodnosti od svojih amidža, od svojih rođaka. Znate kako je to teško? Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, ustrajava na putu istine. I ne samo to. To je ono što malo prije spomenuo, ne treba nikako neko pogrešno nesati da tražimo iskušenje. Ali Božji poslanik ali se letu selam, kao što je zabilježeno u vjerodostojnim predajama, znao je stati kod Kjabe i klanjati. Jer su i Kurejše imale svoje neke, hajde da kažemo, ibadete koji su obavljali kod Kjabe. Pa i jedne prilike je došao onaj poznati Ukba ibn Ebi Mu'ajt, kada je Božji poslanik otišao na seždu, uzeo je svoj kao ogrtač i uzeo i počeo davit Božji poslanika. Pa je došao Ebu Bekr nakon što je ga dobro, znači, izmrcvario,
pa ga je odgurnuo, kaže, zar ćete ubiti čovjeka samo što kaže, nema Boga osim Allaha. U drugoj situaciji, Božji poslanik je došao klanjati, a Kurejš je u hladu, sjede i gledaju ga kako klanja, pa kažu, ko će otići jutro, se taj i taj zaklo, kaže devu, pa je bacio onaj cijeli drob, ko će otići, donije to i baciti na poslanika kad bude na seđdi. Pa kada je otišao na seždu, jedan od njih je otišao i to sve bacio Božijem poslaniku na leđa. Pa Božji poslanik iz nekog svog, nazovimo ga inata, nije htio da ustani dok neko nije se proširila vijest da su ošli Fatimi, pa kažu, eno, na babu su ti bacili to i to, pa je ona došla pa to sklonila sa poslanika. Pogledajte kakva iskušenja i psihička i fizička i maltretiranja, ali Božji poslanik ali se letu selam ustrajava. Kur'an nam govori da su Božji poslanik ali se letu selam smatrali da je bio pjesnik, da je bio luđak, da je bio sihribaz i tako dalje. Ima jedan interesantan događaj sa El-Walid ibn Mughirom. Subhanallah ilazim, ovaj događaj kad god čitam, iznova se začudim. Kad se Božji poslanik ali se letu selam, ajde da kažem, obznanio je poziv ljudi u islam i oni su i prije imali sezonu hađa. Dolaze ljudi iz cijelog arapskog svijeta u Meku na hađ. Na kraju krajeva ta Meka je uvijek bio to kao neki mjesto kongresa ljudi. Pa kažu ovi Kurejšije, dolazi nam ljudi na hađ. Muhammed je tu, poziva ljude, ne možeš ga spriječiti. Daj da se ljudi dogovorimo, imamo zajednički stav. Pogledajte kad šeitan radi, oni hoće da imaju zajednički stav, šta će u njemu reći. Pa su sjeli sa ovim El-Walid ibn Mughirom, pošto on bio jedan od najvećih uglednika, hajde, kaže, da se dogovorimo šta ćemo reći. Pa kažu, prva verzija, hajmo, kaže, reći da je on gatar, da je nešto tako, da on sve zasjeda. Kaže, nije on gatar. Vjerujte, on kad s ljudima počne razgovarat, nije on gatar. Ja sam, kaže, u životu vidio mnogo gatara, nije on to. Hajmo, kaže, kazat pjesnik. Kaže, ja sam, izuzetno dobar u arapskom jeziku. Znam ja pjesništvo i tekako, a ovo nije pjesništvo. Hajmo, kaže, reći da je sihribaz. Ja sam, kaže, upoznao u životu mnoge sihribaze i taj vam prijedlog nije dobar. I onda on kaže, on kao mušrik, rekao je nešto što 90% nas ne zna. On kao mušrik kaže, Wallahi, inne li qawlihi lahadawe, tako mi Allaha, njegov govor, govor kojim se objavljuje Kur'an, kaže, ima slast. Allahu ekber. Kurejšija, mušik u Meki, kaže, Kur'an ima slast. Koliko je nas u životu jednom osjetila Kur'an ima slast. Ali inat, neće da primi istinu, a on svjestan. Kaže, ja sam čuo sve vaše, kaže, prijedloge. Najbolji šta možemo reći da je sihribaz. Jer kaže, on svojim pozivanjem rastavlja sina od oca, oca od sina, suprugu od muža i tako dalje. To su kaj prija radili sihribazi, eto to bi nekako bilo najmanje upadno, pa su donijeli odluku da svim ljudima ko ulazi i bude u Meku, da mu kažu, pazi, ima dole jedan u Meki poziva nešto kao da je poslanik, ne, on je sihribaz. Pa su donijeli zajedničku odluku da će svim ljudima, kako i ne bi ufatili u laži, da svi pričaju istu priču. Pogledajte kako šeitan radi u borbi protiv istine. Iako kod jednog šeha sam slušao, kada nam je komentarisao siru životopis Božijeg poslanika, kaže, to što su se oni trudili da ocrne Božijeg poslanika, bio jedan od najvećih razloga da se proširi vijest o poslaniku. Jer oni su napravili, Meka imala nekoliko svojih ulaza. I na svaki ulaz su postavili delegaciju. I kogod dolazi na hađ, oni ga zaustavili, kaže, čekaj, prije što uđeš da ti mi nešto kažemo. Šta je? Ima dole u Meki jedan koji za sebe tvrdi da je poslanik, nije poslanik. Imate ljudi koji su, Muhammed je mogao možda 10% ljudi pokriti da ih pozove. Ovako oni su svima prenijeli vijest da se pojavio poslanik. Kad su se oni opet svi vratili svojim kućama, šta ima novo u Meki? Ima neki novi poslanik. I onda neko dođe, idem ja da ja vidim tog novog poslanika. Pa su oni bili razlogom da se istina o poslaniku i islamu više proširila nego što je Božji poslanik proširio. Kao što imamo danas ovu islamofobiju u cijelom svijetu, vjerujte
da samo nisu oni rarali tu islamofobiju i dirali je, ne bi svijet saznao ovako za islam. Ali toliko je ljudi koji, šta islam, šta poslanik, šta nešto da vidim, dobar islam, daj ga meni sad. Pa je islam bumerang, ne mreš ništa, problem, kad ideš direktno, tvrdo, kad ideš okolo, opet se vraća na tebe, tako da nema rješenja. Isto tako od iskušenja koja je prode vjerobožijih poslanika, danas smo to indirektno spomenuli, smrt djeci. Ko od nas zna da je za života Božijeg poslanika njemu umrlo 6 djeci? I znate, kod nas, ja sjećam dok smo bili studenti, pa dvojica, trojica studenata, djeca su im preselila u tim našim studentskim danima. To su za mene bili najteži momenti da vidim čovjeka, oca, nosi svoje dijete i ide da ga ukopa u Batiju. To su bili najteži momenti u životu koji sam mogao vidjeti. I zamislite Božji poslanik svojom rukom ukopuje troje muške i troje ženske djeci. Ostala samo Fatima, radi Allah talana, nakon njega i to nije dugo živjela. Mi danas imamo djetece, malo razboli, ti si nasikiran. A poželjim poslaniku umrlo 6 djeci. Isto tako, od iskušenja koje je prošao Božji poslanik jeste mučenje onih koji su primili islam. Božji poslanik je bio ugledan. I njega nisu mogli, imao i za sebe rodbinu, imao je familiju, pa ga nisu mogli njega direktno ono mnogo vrijeđati. Ima Amidžu, Ebu Taliba, koji je dobro stajao uz Božijeg poslanika. Ali mogu pogotovo robove koji su u početku primali islam. Ali to je teško bilo Božijem poslaniku. Hajde što je teško njegovim ashabima, ali njemu kao lideru. Zamislite onaj događaj poznati. Božiji poslanik prolazi pored porodice Jasirove i vidi kako ih muči. Jasira ubili. Sumeju Ebu Džehl probao kopljem kroz spolni organ i ubio je. I ti im nemaš ništa pomoći. Što mislite, kakav je to psihički osjećaj? Kaže Božji poslanik, sabran ale jasir, fa inne me uidakum ul dženne, strpite se, kaže, ono ja što mogu vam reći, srećemo se u džennetu. Ali pazite, mi to sad doživljavamo iz prizme Božjeg poslanika. Kako je njemu ko lideru? Pozivaš ljude u islam, pozivaš i onda dođe neko pred tom i kaže, evo i tvoji što su primili islam, sad ćemo ih pobiti. Kako je to teško čovjeku? Koliko te to psički ruši? Osim da si ubijeđen da je to istina, nemoguće je na tom ustrajati. Isto tako, u sličnom kontekstu, poznati onaj događaj, iako je ta predaja malo slaba, ali vjerodostojan događaj da su došle kurešije kada je Božji poslanik pošao pozivat i oni, to vam isto i danas se radi tako, indirektno, lobiranje i tako. Došli su njegovom Amidži Ebu Talibu. Kaže, onaj tvoj bratić uznemirava nas. De ga ti sankcioniš ili ćemo ga mi morati sankcionisati? Pa je Božji poslanika pozvao Ebu Talib i oni tu. Kaže, bratiću moj, ovi tvoji rođaci su njarodnjaci, tvrdi kaj da ih ti uznemiravaš i tako dalje. Pa kaže Allahu poslanik, ovo je vjerodostojna predaja, kaže svom Amidži, ono u čemu ih pozivam, kaže, ja ne mogu, nemam opcije da izaberim, ja sam poslanik. Ja to ne mogu, kaže, ostaviti, ko što vi ne možete, kaže, uzeti glavinju, ono, da zapalite od sunca. E, ko što vi, to nemoguće, nemoguće da ja ovo ostavim. Ona predaje se, kaže, dajte mi sunce u lijevu ili mjesecu u desnu, ja ovo neću ostaviti, ta predaja nije vjerodostojna. Ali je događaj vjerodostojan da su ga pokušali da izvrše na njega pritisak preko njegovog Amidži. Evo, uznemira moć, mi ćemo nešto riješiti sa njim. Božji poslanik, ja ne odustajem, ljudi. Možete me slobodno riješiti kako hoćete, ali ja ne odustajem. Ali su to veliki pritisci. Pritisci preko rodbine, pritisci preko Amidži. Još je Božji poslanik u tom nekom stanju slabosti. Ali hrabro se nosi sa iskušenjima. Još jedno generalno iskušenje. U 7. godini po poslanstvu, 7 godina Božji poslanik poziva Kurešije sa njim, pregovaraju, ništa. Kažu, idemo, jedna nova metoda. 3 godine njega i njegovo pleme, Benu Hašim, su izolirali u jednu dolinu. 3 godine. Niko se sa njima nije smio ženiti, udavati, niti kupovati, niti prodavati od njih ništa. 3 godine da su jeli lišće sa drveta, kosti.
Djeca plaću. Ne, i po, vidite kako, kažnjavaju, nisu poslanika samo, ne, ne, cijelo pleme. Zašto? Da bi pleme vršilo pritisak, ono kao, halo, ne možemo više izdurati. Pleme nije primilo islam. Ne, ne, svi zajedno u jednu dolinu i 3 godine izolacije. Pazite kako je Božijem poslaniku tu nezgodno, zbog njegovih su narod ni krivi, ni dužni, adnici sa njim u belaju. Ali je to sve Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, izdržao. Znate njegovo poznato iskušenje kada je otišao u Taif. Allahu poslanik, alejhi salatu, danas oni koji znaju dole, koji su išli u Meku, Taif je gore 80 km od Mekke. Po onom kamenjaru treba otići pješici. Mi evo pogledajte, alhamdulillah, ima nas dosta. Ne možeš sa klimatiziranim autom iz Malmea doći ovdje na predavanje. Božji poslanik 80 km pješici da pozove ljude, stanovnike Taifa u islam. Jesu li mu gore prostrali crveni tepih? Jesu li... Ne! Znate da svugdje u svakoj sredini imate ono ološa, omladine. Oni kažu, eh, ovo je dole, ovaj jedan došao iz Mekke, hajde uzmite kamenja, istirajte ga. Ološ, omladin uzmu kamenja i za poslanikom, izrazbijali mu glavu, iskrvario Božji poslanik. Vraća se poslanik prema Mekki, to je poznati onaj događaj, dolazi Džibril, dolazi melek zadužen za brda i kaže, Muhammede, uzvišeni Allah je čuo odgovor tvog naroda tebi. Samo naredi, samo reci šta hoćeš. Ovo je melek zadužen za brda. Kaže, ako hoćeš 2 brda ću stravniti na Taif. Vjeruj ja da sam tu bio, ne bi 0,01% razmišljao. 4 brda, ne 2. 2 i još na njih 2. Niko nek ne ostani. U tom afektu, iskrvavljen, idem ja ili vam trebam nešto od vas? Ništa, hoću da se spasite. I još me istirate. A sad ću ja vama riješiti vaše probleme. Kaže, ne, ne. A to što je njega uzgajao uzvišeni Allah, njegov moral je mnogo veći. Mi se danas, tako mi Allah, nešto raspravljamo se, za koga ćeš glasati, sutra jednu drugu glavu okrećemo, čoveče. Toliko su u nas uska prsa jedni prema drugima. Zgoš ti glasa, uzubila je mešić, sutra ću vidjeti da se selami, čoveče. Gore stranice, gore grupe, gori Facebook. Facebook kad nije crkvo i prigovorio ovih dana, neće nikad ni prigovorit, čoveče. Ovi valjaju, ovi ne valjaju, ovi ne valjaju, ovi valjaju. Samo tako idemo. Božji poslanik, pogledajte tog insana, pogledajte širine tih grudi. Nemuslimani, još nemuslimani. Ne, nekaj, možda će Allah dati iz njihovih kičmi da iziđe potomstvo koje će Allahu robovati. I tako se, alhamdulillah, ide silo. Da su stanovnici Taifa primili islam i da su bili, hajde kažem, među boljim muslimanima. Isto tako, braću moja draga, mi smo se malo bili dotakli, ali vidjeli ste da Allahov poslanik u dosta hadisa spominje, kaže, čovjek će biti iskušan ili u imetku, ili u djeci, ili u zdravlju. Pa pogledajte Božijeg poslanika, ali se letuje, u svim tim stvarima. Je li iskušan u djeci, u smislu 6 djece je umrlo? Je li iskušan u zdravlju, kakvi je imao glavobolja? U koliko bitaka? A pogledajte dunjaluk. Vi znate da Božji poslanik ali se letu je sram da je htio mogu imati brda zlata. Dolazi kući i kaže svojim suprugama, ima li šta za jest? Kaže, nema ništa. Ja ću, kaže, danas postiti. Allahu ekber. Dođe prosjakinja i njegove supruge sve, kaže, gdje vidite ima li šta u kući? Pretraže kuću i nađu jednu datulu. A Iša ga opet pita, Allahu poslaniče, zašto toliko klanjaš noćni namaz? Otekle ti noge. Kaže, zar da ne budim zahvalan Allahu. Džabir radi Allahu ta'alanu, kad je bila bitka na Ehendeku, znate šta je bio presudan moment? Zašto je on imao jedno jare, imao je malo ječma kod kući. To je za tu neku, što bi rekao, ono, kriznu situaciju. Ali kaže, kad sam vidio poslanika, da kopa, da je sišao u Hendek i otkrila mu je se odjeća i kaže imao je kamen svezan na stomaku. Jer to je običaj Arapa bio da uzmu kamen svežu na stomak i onda kamen pritisne unutra malo želudac i crijeva i eto želudac pomisli nešto je se napunilo. Nije se napunilo, već si ga ti ovdje kamenom pritisnuo. Kaže kad sam vidio poslanika da mu je kamen na stomaku, došao on svojoj ženi, kaže ženo ima lišta, kad ima malo ječme, imamo jedno jare. Kolji jare, mjese,
kaže, ja više nisam mogao saburat, nisam mogao saburat da poslanika gledam da 3 dana nije jeo. Allahu ekber, 3 dana nije jeo ništa. I ne da leži, kopaju hendek. Gdje god ima problem, velika pećina, zove poslanić, odi nam ti ovo razbi. 3 dana. I opet i to nije uopšte pomjerilo da razmišljaju. I opet su u toj bitci pobjedili. Pa znači, prolazili su kroz svi poslanici. Vidjeli smo od Nuha alejhi selam, od Musa, od Ibrahima, od Jusufa. Svaki poslanik imao velika iskušenja. I pogledajte Muhammed alejhi selatu vesselam. I njegova iskušenja. I ovo što smo mi spomenuli, to je kapljica. I opet ustrajno. Opet zahvalno. Opet sretno. Opet zadovoljno. Imate li negdje hadis da se Božji poslanik požalio na svoj hal i stanje? U nas u većini slučajeva, osim koga Allah počasti, brate, kako je, kako... Eto, dobro je, alhamdulillah, dobro je. Vidiš sa 100 metara nezadovoljnost. A vidite kako svi uživamo u nijametima i blagodatima. Pa znači, Allahov poslanik i u pogledu dunjalka spava na hasuri. Znate, prijašnje hasure. Ustane i kaže, ona se sva hasura oslikala na njega, na ruke, na lice. Omer i Ebu Bekr kažu, Allahu poslaniće. Pa pogledaj Perzijanaca, pogledaj Rimljana, njihovi kraljevi u zlatu, dvorci, a ti, kaže, na hasuri spavaš. Kaže Allahu poslanik, mali vali dunja, kakve ja, kaže, imam veziva sa dunjalukom. Primjer moj, kaže, primjer čovjeka koji je, kaže, putovo, ima neko drvo, zaustavio se malo, odspavam, idem dalje, prolazno. Pa je tako Božji poslanik u tim svim svojim iskušenjima gledao samo da ide naprijed. U svakom slučaju, evo, za kraj nekoliko samo savjeta, da bi ako Bog da u zadnjem predavanju spomenuli još nekoliko iskušenja i onda cijelo vrijeme ćemo ako Bog da govoriti u zadnjem predavanju kako i na koji način, nakon što smo vidjeli poslanike i njihova iskušenja, nakon što smo vidjeli Muhammed alejhi selatu vesselam njegova iskušenja, nakon što smo jutros ili danas poslije podne vidjeli koliko imamo pogrešnih ubjeđenja u pogledu iskušenja, e dobro, sve to kad uzmem u obzir kako i na koji način se nositi sa iskušenjima. Čovjek uvijek treba da ima na umu da su ashabi, poslanici, mnogo bolji od nas. A jeste vidjeli kakva su imali iskušenja? Pa nemoj da kada ti dođe neko iskušenje da te šetan ono nešto poljulja. Ma iskušani su oni koji su mnogo bolji od mene. Nemojte gledati na iskušenja našim parametrima. Vi imate, znate kako kad ima otac, ima 3-4 djeci. Ima jedno koje najviše voli. Njega uvijek najviše pošteđuje. Haj ti haso donesi, haj ti huso uradi, a ovog mog mezinca nemojte dirati. Kod uzvišenog Allaha ta pravila ne važi. Mi sve gledamo našim pravilima. Muhammed alejhi selam je Allahov miljenik i najviše iskušan. Ibrahim alejhi selam, Allahov halilur rahman, Allahov brisni rob. Jeste vidjeli iskušenja? U vatru, u vatru. Dijete. I mnogo toga. Pa nemojte na dunjalučki, na ove stvari gledati dunjalučkim parametrima. Jutro smo rekli da Allah džošanu kada insanu želi dobro, stavi ga na iskušenja da mu se oprosti grijesi. Da mu se oprosti grijesi. Pa nemojte na iskušenja gledati ovim našim starim parametrima. Druga stvar, ono što je interesantno, ja znam da čovjek zaista određene stvari mora jak imati jeklin i ubjeđenje pa da ih proguta. Evo sad uzmite, ja vjerujem da to može se i tekako pogrešno protumačiti. Vidite sad nešto što se dešava dole u arapskom svijetu. Svakoga od nas to boli i mnogo žrtava i sve, ali vjerujte, nemojte gledati na tu pojavu kao tačku, već je gledajte u kontekstu islamskog ummeta i gledajte u kontekstu 100 godina naprijed i nazad. Znajte da se ništa ne dešava osim sa Allahom mudrošću. Kako je ummet bio krenuo padat, mora se desiti neki veliki šamar umetu da se umet vrati. Juče, prekuće, ovih dana čitam u jednoj knjizi od šeha Usejmina, rahmetullahi alihi, gdje on navodi slikovito da je lakše rušiti nego graditi. Kad vi imate velik dvorac, dovedeš, kaže, 10 bagera i za 3 sata ga sruši. A čovjek ga 3 godine gradio.
Pa umet već stotinu godina tone. Vi kad uzmijete pećinu s vrha planine i pustite i pada, ona za 3 sata dolazi od kada, valja je vratit gore. Takav je i umet. Ne može se umet vratit besplatno. Nemoguće. Mi se toliko udaljavali od Allaha. Nemoguće da prođe bez, ajde da kažemo, rezultata. Nemoguće. Ali ima to svoju mudrost. Vjerujte da ima svoju mudrost. Tako insana kada ga zadesi neki musibet, budi ubijeđen da to ima svoju mudrost. Nekad se insan uz oholi. Pomisli neuzubila, aha, pa ti dođe ti iskušenje da se malo spustiš. Koliko znate vi, možda sad među nama ima ljudi koji se vratio Allahu kad? Kad je se dobro razbolio. Koliko znam ljudi, kaj ja sam se, kaže, vratio onda kad sam sudar imao. Hej, znači, trebao si tokmaku imati sudar pa da se vratiš. Jesi se mogao vratiti bez sudara? Ne bi, ti bi gulio, mislio se kao faraon. E, kad se sudariš, pa noga kleca, pa pršljenovi otišli, pa jedno plušno krilo skrhano, sad zikriš. A vidiš da si došao pameti. Ali će dobiti ahiret zbog toga baš. Pa dunjalučki gledano klecaš na infuzije, dijaliza, nije dobro. Ali dobio si ahiret. A ne bi to naučio bez tog sudara. Pa kad došli, imao sudar i ti kao, dobro je što imao sudar. Nije dobro gledajući samo kao sudar. Ali kad ga uzmeš, čovjek bio mafijaš, da je bio kritičan, da ne klanja, da ne posti, ode u džehennem, imao sudar da se vrati. Nek si imao sudar paš. Ne znaš drugačije razmišljati da se vratiš. Pa kad dođe nekad musibet, taj musibet nosi u sebi hajr. Da malo razmisliš. Vi ćete poslije, ćemo govoriti, iskušenje mi sve velike koristi. Se malo preispitaš, da se vratiš. Čovjek ne zna za Allaha, ne zna za namaz, harami, ovo, ono, i onda šamar od neklje dođe. O, kaže, ženo, hajmo sjest, čekaj da mi nešto vidim, nešto nam nije dobro ući. Jest, sad si, prije šamara nisi to skonto. Pa kada iskušenja dođu, znači znajte da u tome ima mudrost. Znajte da u tome ima velika mudrost. S druge strane, jutro smo se malo samo dotakli onog momenta sekirancija, depresija i tako dalje. Mi muslimani definitivno imamo najbolje recepte za depresiju. Definitivno. To ne znači da ne može musliman piti neka tableta koja ima potrebu za tim, definitivno. Ali, ako čovjek ispravno vjeruje u Allaha i vjeruje u onaj princip ma asabeke lem jekun li uhtijek, ono što te je zadesilo, nemoguće je da je te profulalo. I ono što te je profulalo, nemoguće te pogodi. Potom je čovjek kad živi, to je najveći rahatluk. Konkurišeš za neki posao, konkurišeš, ne ide da si kruh. Znaj da nije u tome hajr za tebe. Nije te to moglo pogoditi nikako. Zadesio te musibet, znaj da se cijela planeta ispriječila, nije te moglo to mimo ići. To je te moralo pogoditi. To je kader, to je sudbina. Nama je naređeno, ja sam to danas rekao, ok, ima kader, ima sudbina, ali ti poduzmi sve da budeš što bolji u toj sudbini. Ali imaju stvari koje će ti doći, bez obzira šta da uradiš, one će te čekat. Pa insan kad me zadesi neki musibet, nemojte ono, ko što je došlo u hadisu, leu leu, da sam to bilo, to kaj to otvara vrata šetanu. Gotovo, desilo se. Samo kaži, elhamdulillah, strpi se, ako je teško. Vidjeli ste, svi hadisi uvjetuju, strpi se. Očekuj nagradu od uzvišenog Allaha. Ali ono, samo se psihički umaraš. Ej, žena, da nismo, to ne bi to bilo. Sam sebe onda psihički ubijaš u pojam. Ej, da, što smo ovo bilo bi ovo? Gotovo, brate, završeno. Što bi gore krajišnici moji rekli, ručo babo, gotovo čoveče, podiži sofru, nemaš ti više šta filozofira tu. Desilo se, desilo se. Prije nego što se desi, budi pametan. Kad se desi, tada dolazi akida, vjerovanje. Pazite, mi ćemo još neke momente spomenuti kod Božijeg poslanika, koji su to bili strateški udari. Što mislite, u bici na Uhudu izgubiš bitku. 70 ljudi pogine. Znači, koji su to teški udarci. Dolaze mu plemena.
Kažu, mi hoćemo da primimo islam, hoćemo da nas ljudi podučavaju Kur'anu, daj pošalj nam 70 najučenijih ljudi. Pazite, u Medini broj muslimana je bio malehan, skroz malehan. I dođe ti neko uzme 70 odabranih ljudi, najučenijih ljudi, i odvede ih tamo iz Medine i sve ti ih pobije. Znaš te koji su to udarci? Vojni udarci, ekonomski udarci. Ali to Božji poslanik sve, znači, prevazišao. Ono što me je pogodilo, nije me moglo mimo ići. Ono što me je zaobišlo, nije me moglo pogoditi. Ono što me je pogodilo, nije me moglo zaobići. Tako da insan, kada pitanjem iskušenja pristupi na ove načine, da znamo da je bilo ljudi koji su bili prije nas bolji od nas, 100% i iskušani. Zašto da i mi ne budemo iskušani? Isto tako, Allah Đelešanu, jedno od njegovih imena je Hakim, mudri. Sve se dešava sa mudrošću. Onaj veliki princip u suri Al-Baqara. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Kaže, možda nešto ne volite, a iza toga se krije korist, u tome je hajr za vas. I Allah, niko god hoće svoj život neka analizira. Koliko puta određenu stvar, što mi se ovo desilo? Poslije kaže, neke se samo ovo desilo. Nešto, zato što smo mi ograničeni. Allahovo znanje je neograničeno. Pa Allah zna u čemu je nama hajr. Pa kada se nešto desi insanu, treba da bude ubijeđen da to nosi u sebi korist. Isto tako rekli smo da čovjek vjeruje da ga to moralo zaobići. I za kraj ovog sad samo predavanja, nerijetko se nama dešava, mi dovijemo problem i mi pokušajemo nešto kako bi to mi riješili. Braćo moja draga, na nama nije da mi tragamo za rješenjem. Trebamo dunjalučki da tragamo za rješenjem. Ali izlaz dolazi od Allaha. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَحْرَجًا Ko se boji Allaha, Allah će mu dati izlaz situacije. Tvoje je šta? Da se ispravno poneseš, da osaburiš, da očekuješ nagradu i da doviš, da tražiš izlaz. Odakle će doći izlaz? To mi ne znamo. Allahove vojske ne zna niko. Ja sam to navodio kad sam pričao na ders baš na temu Allahove vojske ne zna niko. Jeđuđ i Međuđ, ta stvorenja tako čudna, kako će otići sa zemlji? Ko zna vjerodostojne predaje o tome? Crvi, ja rab, ne može im niko dati otpor na planeti, crvi će ih pojesti. Nije naše da razmišljamo kako će Jeđuđ i Međuđ otići. I moji problemi, tvoji sutra kad dođu, kako? Poduzmi ti dunjalučki dovi Allahu. A kako će se to riješiti? Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Ovo je, braću moja draga, nešto što smo pripremili za ovaj drugi dio. U trećem dijelu će možda malo biti druže predavanje. Biće dosta govora o tome konkretno kako i na koji način rješavati probleme. Pa ako Bog da, do tada subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. وأتوب إليك